NATO bi mogao biti uvučen u mogući sukob na Tajvanu ako bi bila napadnuta američka teritorija u Pacifiku, navodi se u izveštaju odbrambenog fakulteta NATO objavljenom u ponedeljak. Autor izveštaja, naučni saradnik Akademija Sinica James Lee, tvrdi da ako Kina napadne američka vojna sredstva na Havajima, to može dovesti do pridruživanja NATO borbi ako se pozove na član 5 Severnoatlantskog ugovora. Međutim, zavisilo je od toga da li su Havaji definisani. On je citirao definiciju Severne Amerike koju je dalo Odeljenju za statistiku Ujedinjenih nacija kao da uključuje cele Sjedinjene države, ali je rekao da teritorija Pacifika trenutno nije jasno određena. Čak i kada bi se Havaji smatrali produžetkom kontinentalnog SAD-a, obim delovanja saveznika bio bi relativno ograničen, rekao je on. Lee je rekao da će Vašington verovatno pozvati NATO da sankcioniše Kinu ili zatražiti prisustvo u Indo-Pacifiku, kao što su Velika Britanija, Francuska, Nemačka i Kanada, za podršku regionalnim operacijama SAD-a. Naučnik je preporučio da SAD i NATO formiraju tajvanski plan za vanredne situacije kako bi se izbjegao prozor ranjivosti u Evropi. NATO je ranije razmatrao uspostavljanje kancelarije za vezu u Tokiju kako bi olakšao saradnju sa Australijom, Japanom, Novim Zelandom i Južnom Korejom u regionu. Međutim, odložila je bilo kakvu odluku o planu.